večeras. U vijestima u 7 večeras gledajte. Izrael intenzivirao napade na Liban, sve glasnija upozorenja svjetskih lidera. Izraelski napadi mogu dovesti do sveopćeg rata. Odlazak Kristijana Šmita u Strasbourg i dalje glavna tema domaće javnosti. Za Hayat govori Jakob Finci, koji najduže čeka provođenje presude Suda za ljudska prava. Milorad Dodik danas pred sudijama, svjedočio generalni sekretar vlade RS-a i član upravnog odbora službenog glasnika RS-a Dalibor Panić. Odgođeno ročište za prodaju nekretnina BHRT-a jer se nisu pojavili kupci. Pravobranilaštvo uložilo prigovor, sud će odlučiti hoće li biti drugog ročišta. Večeras najveći derbi fudbalskog prvenstva Bosne i Hercegovine, Sarajevo dočekuje Željezničar u borbi za vrh tabele. Uživo se javljamo u oči utakmice. Naš izbor je istina, neka vaš budu vijesti u 7.